Građani su pomalo uplašeni zbog epidemiološke situacije u Srbiji, ali se prema rečima direktora sportskog centra Čair, oni na bazenu mogu osjećati potpuno sigurno. Voda se redovno proverava i hloriše, nema gužvi na samom ulazu oko kupovine karata i poštuju se sve mere Vlade Republike Srbije. Kompleks bazena sportskog centra Čair važi za jedan od najvećih otvorenih bazena u Srbiji, čiji je kapacitet 6.000 kupača. A u posljednjih desetak dana, broj kupača tokom radnih dana se kreće između 250 i 350, dok je vikendom taj broj i veći. Cene karata ostale su iste kao i prošle godine i iznose 300 dinara, a novina je da se ove sezone može kupiti i mesečna karta po ceni od 3000 dinara.